Dobrodošli u Financijske novosti. Raiffeisen grupa prošle je sedmice organizovala prijem i prezentaciju za klijente Raiffeisen leasinga. Domaćini prijema bili su predstavnici banke i leasinga. Izuzetno mi je drago da smo večeras u prilici ugostiti veliki broj klijenata Raiffeisen leasinga. Uz večeru i opušteni razgovor imali smo priliku da u nešto drugačijoj atmosferi porazgovaramo o novim poslovnim idejama, ali i o drugim temama. Uz pružanje bankarskih usluga putem članica naše grupacije klijentima nudimo širok spektar usluga iz oblasti investiranja novca, leasinga, brokerskih poslova i osiguranja. Iskreno se zahvaljujem svim našim klijentima na dosadašnjoj saradnji te povjerenju koje su nam ukazali. Nadam se da ćemo našu uspješnu saradnju nastaviti i u budućnosti. U tekućoj godini nastavili smo uspješno realizovati zacrtane ciljeve, prevashodno kroz značajno povećanje baze klijenata kao i obima finansiranja novih poslova. Raiffeisen leasing, koji u Bosni i Hercegovini posluje već više od 10 godina, klijentima nudi fleksibilan način finansiranja uz individualan pristup.